Poštovani gledalci, dobrodošli na kanal Televizije Istok, pratite Infoblok, a na samom početku izdvajamo najvažnije naslove. U Zaječaru je potpisano 27 ugovora za dodelu subvencija za pčelarstvo i za udruženje iz oblasti poljoprivrede. Episkop Timočki Ilarion u nedelju 9. septembra služit će svetu arhijerejsku liturgiju u Sabornoj crkvi u Boru. U okviru ovogodišnje sezone odbrane od grada u opštini Kladovo aktivno je 7 protivgradnih stanica. U istočnoj Srbiji u četvrtak pretežno sunčano i toplije, temperatura oko 28. podeljka. U Zaječaru je potpisano 27 ugovora za dodelu subvencija za pčelarstvo i za udruženje iz oblasti poljoprivrede. Od toga je 24 pčelara i 3 udruženja. Komisija za podsticanje razvoja poljoprivrede grada Zaječara donela je odluku o dodeli podsticajnih sredstava u oblasti pčelarstva, kao i odluku o dodeli podsticajnih sredstava za uspostavljanje i jačanje udruženja u oblasti poljoprivrede na teritoriji grada Zaječara za 2018. godinu. Za sufinansiranje kupovine pčelinjih društava i opreme za pčelarstvo odobreno je oko 500.000 dinara za 24 pčelara. Imam zadovoljstvo da vam čestitam, pošto ste dobili sredstva, dodeljena su sredstva svim pčelarima i udruženjima koji su ispunili uslove konkursa. Programom, odnosno konkursom, bilo je predviđeno 1,5 miliona dinara, no nije se javilo toliko pčelara da bismo sva sredstva potrošili, tako da svi oni koji su se javili i koji su ispunili uslove, kažem, dobili su sredstvo. U pitanju je iznos preko 500.000 namenjen pčelarima. Uslovi konkursa bili su maksimum 30.000 ili 60% od iznosa fakture koju ste vi dostavili kroz konkursnu dokumentaciju. Ovom prilikom dodeljuju se i sredstva predstavnicima udruženja iz oblasti poljoprivrede. Mi smo za udruženja kroz program predvideli 500.000 dinara. To je prvi put da se ove godine opština odlučuje da malo sufinansira i projekte za udruženje iz oblasti poljoprivrede. Obzirom da je to novina, svaki početak je težak, pa i ove godine imamo 3 prijavljena udruženja. Svi su uredno dostavili dokumentaciju sa svojim projektima, biznis planom, sa svom pratećom dokumentacijom. Za podršku udruženjima u oblasti poljoprivrede na teritoriji grada Zaječara za ovu godinu iz budžeta grada odobreno je 240.000 dinara, a na ovaj konkurs su se javila 3 udruženja. Za udruženja smo izdvojili, kažem, 500.000 dinara. Sredstva su predviđena maksimum 80.000 dinara po udruženju. Toliko su udruženja i dobila. U pitanju su udruženja, odnosno udruženje voćara Zaječarsko voće, udruženje pčelara, odnosno društvo pčelara Timok i društvo pčelara Grljan, sa kojima smo ostvarili izuzetnu saradnju. Ja im se zahvaljujem i nadam se da je ovo samo početak, da ćemo sledeće godine imati i veće sredstva i ulaganje u neke kapacitete doradne za preradu, za pakovanje. Za sada smo se zadržali negde na edukaciji, na finansiranju posete udruženja drugim, odnosno sajmovima i drugim udruženjima, da vidimo kako se to radi širom Srbije, da vidimo kako su se to oni organizovali, posebno kada su u pitanju voćari koji su ove godine imali problema sa otkupom. Znači, važno nam je da vidimo i negdje iz tog razloga smo i na neki način inicirali tu njihovu aktivnost, da se ode, da se razgovara sa ljudima, da vidimo kakva su to rešenja našli članovi nekih drugih udruženja. Po konkursu nisu utrošena sva sredstva planirana za ovu godinu i predviđeno je da, ukoliko se sredstva ne utroše u potpunosti, preostali deo će se usmeriti na naredni konkurs Budžetskog fonda za poljoprivredu, koji će se raspisati do kraja godine. Gradski većnik za poljoprivredu Vesna Stanković istakla je ovom prilikom da je u utorak 4. septembra raspisan konkurs u oblasti voćarstva za nabavku sertifikovanih sadnica za jesenju sadnju.
Taj konkurs smo mi najavili kroz program, to je samo, kažem, zadnji konkurs u realizaciji programa. Konkurs će trajati do 30. novembra, izdvojeno je preko 4 miliona dinara, kao što je gradonačelnik i najavio, koliko bude bilo više prijava i veće interesovanje, izdvojit ćemo dodatna sredstva od konkursa koji nisu realizovani do kraja, tako da, eto, mislim, pre svega apelujem na udruženje voćara da obavesti sve voćare da je u toku konkurs za subvenciju sertifikovanih sadnica kao što je prošle godine bilo, da je maksimalni iznos po konkursu 100.000 dinara, a 70% od računa bez PDV-a. Stanković je naglasila da je od početka godine pa do sada oko 70 poljoprivrednih gazdinstava na raznim konkursima iz oblasti poljoprivrede ostvarilo neki vid subvencije. Samo za nabavku poljoprivredne mehanizacije isplaćeno je blizu 4 miliona dinara. Ona je također podsjetila da je u toku i pregled dokumentacije pristigle na konkurs za podsticaj stočarstva koji je završen krajem avgusta meseca. Opština Knjaževac započela je veliki posao rekonstrukcije domova kulture u 6 mesnih zajednica. Cilj je da se kvalitet života ljudi na selu približi kvalitetu života u gradu, kazao je obilazeći radove u Kaličini predsednik opštine Milan Đokić. Onako kako su ljudi odlazili, tako su prepušteni zubu vremena propadali i seoski domovi. Nekada i najveće i najlepše građevine danas su gotovo potpuno ruinirane. Situacija će se ove godine promeniti u 6 sela Knjaževačke opštine u kojima će biti rekonstruisano isto toliko domova, kazao je predsednik opštine Milan Đokić. Rekonstrukcija seoskih domova koštaće blizu 12 miliona dinara. Akcija uređenja domova bit će nastavljena i u narednoj godini u još nekoliko većih mesnih zajednica. U četvrtak 6. septembra u ambulanti u Zvezdanu lekari službe za zdravstvenu zaštitu žena Doma zdravlja u Zaječaru izvršit će besplatne ginekološke preglede svih zainteresovanih žena iz tog zaječarskog sela. Pregledi će biti organizovani u cilju prevencije raka grlića materice, a oni su jako važni zato što na taj način može da se otkrije rak grlića materice pravovremeno, a kada se na vreme otkrije, onda je i 100% izlečenje zagarantovano. Sa sobom treba poneti zdravstvenu knjižicu i karton za Papa Nikolau test. Pregledi će biti organizovani od 11 sati. Osim u Zvezdanu, Zdravstveni centar Zaječar je ove godine organizovao preventivne preglede i u Brusniku, Dubočanu, Glogovici, Koprivnici, Trnavcu i Vražogrncu. U Srbiji je do sada registrovano 262 slučaja obolevanja od groznice zapadnog Nila, uključujući i 25 smrtnih ishoda. To je objavljeno na sajtu Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. Po podacima instituta, potvrđeni slučajevi obolevanja registrovani su u Beogradu 126, u Južnobačkom 46, Južnobanatskom 38, Podunavskom 14, Braničevskom 8, Zapadnobačkom 6, Sremskom 6, Kolubarskom 6, Severnobanatskom 5, Srednjobanatskom 4, Mačvanskom 1, Zlatiborskom 1 i u Raškom okrugu 1. Groznica zapadnog Nila je virusno oboljenje koje se prenosi ubodom komaraca. Episkop Timočki Ilarion u nedelju 9. septembra posjetit će crkvu u Boru i odslužit će svetu arhijerejsku liturgiju. Kako je počela i nova školska godina u sklopu liturgije, episkop Ilarion će sa sveštenstvom služiti i moleban za početak nove školske godine. Očekuje se prisustvo direktora osnovnih i srednjih škola, prosvetnih radnika, studenata, učenika i roditelja na liturgijskom sobranju u crkvi Svetog Đorđa u Boru. 53. festival posvećen našem najpoznatijem kompozitoru Stevanu Stojanoviću Mokranjcu biće održan u Negotinu od 15. do 21. septembra. I ove godine, tokom 7 festivalskih dana, ljubitelji umetničke muzike i Mokranjčevog opusa biće u prilici da uživaju u mnogobrojnim programima koje će uz podršku Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije, opštine Negotin i brojnih prijatelja festivala organizovati Dom kulture Stevan Mokranjac.
U okviru ovogodišnje sezone odbrane od grada u opštini Kladovo aktivno je 7 protivgradnih stanica, jer je u međuvremenu zbog nedostatka strelaca van funkcije stavljena lansirna rampa u Kupuzištu. Iz tog razloga i usled lošeg stanja objekata, ove godine ne rade i protivgradne stanice Kladovo, Rtkovo, Kiloma i Reka. Sada na stanicama dežura 14 strelaca, koje kao i prethodnih 7 godina država plaća sa 4.000 dinara mesečno, dok ih lokalna samouprava stimuliše sa još po 6.000 dinara svakog meseca. Sezona odbrane od grada završava se 15. oktobra. UNESCO je 17. novembra 1965. godine 8. septembar proglasio Međunarodnim danom pismenosti. Ovaj praznik prvi put obeležen je 1966. a njegov cilj je da se istakne važnost pismenosti za pojedince, zajednice i društva. Svake godine na ovaj dan UNESCO podsjeća međunarodnu zajednicu na status pismenosti i obrazovanje odraslih na globalnom nivou. Matična biblioteka Svetozar Marković u Zaječaru u subotu 8. septembra tim povodom članarinu za sve kategorije snižava na 200 dinara. Slavine, kade, pločice i ostale keramike, ajd svi u glas! Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila! Može to i lepše! Bez nas nema kupatila, kad nam treba tuš kabina, boler ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše, keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro! Služimo kupatilu! Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše! Posjeti naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović inspiriša. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Kotlovi Defro, Duo, Uni i Sigma Uni namenjeni su za automatsko loženje, ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ofsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja kod ovih kotlova je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro HG kotlovi namijenjeni su za suvo drvo koje sagorevaju procesom piroliza. Defro kotlovi imaju visok stepen iskorišćenja i zadovoljavaju najstrože ekološke norme. Opremljeni su kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Lako se čiste i održavaju. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla sa udaljenog mesta putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 42 45. U istočnoj Srbiji u četvrtak pretežno sunčano i toplije, povremeno uz oblačnost. Ređa pojava pljuskova sa grmljavinom očekuje se uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Duvaće slab do umeren do jak, zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 14 do 18, maksimalna dnevna od 24 do 28 stepeni. U četvrtak iznad većeg dela Evrope suvo i toplo, a kiše i pljuskovi sa grmljavinom očekuju se u Skandinaviji, na zapadu i severozapadu, ali i ponegde na jugoistoku Evrope. Najhladnije će biti na zapadu Norveške sa temperaturom oko 15 stepeni, a najtoplije na jugu i jugozapadu Balkana sa temperaturom i preko 30 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u četvrtak toplije, u smenu sunčanih i oblačnih intervala. Maksimalna temperatura od 24 do 32 stepena. U Srbiji u četvrtak pretežno sunčano i toplije, povremeno uz oblačnost. Ređa pojava pljuskova sa grmljavinom očekuje se uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Minimalna temperatura od 14 do 18, maksimalna dnevna od 24 do 28 stepeni.
U istočnoj Srbiji u četvrtak pretežno sunčano i toplije, povremeno uz oblačnost. Ređa pojava pljuskova sa grmljavinom očekuje se uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Duvaće slab do umeren do jak zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 14 do 18, maksimalna dnevno 24 do 28 stepeni. Narednih dana u ovom delu Srbije sunčano i toplo. Pratili ste Infoblog. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz kanal naše televizije.